Oni su dakle pozvali da se uvedu sankcije, to je jedino što oni mogu da urade. Ono što im ja mogu reći jeste da ukoliko stvarno imaju baš toliku želju da nekoga u Bosni i Hercegovini sankcionišu zbog ugrožavanja integriteta i suvereniteta, onda treba da počne od Kristijana Šmita, stranih sudija Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i još određenih stranih predstavnika koji umjesto građana i njihovih demokratski izabranih predstavnika konstantno donose odluke i to odluke koje su veoma često suprotne Ustavu Bosne i Hercegovine i suprotno Dejtonskom mirovnom sporazumu. Ako već pričamo i o tom Kristijanu Šmitu, onda postoji čak i ta situacija da je on u Bosnu i Hercegovinu došao bez ikakvog poziva, bez ikakvog legitimiteta i pokušava da radi takve stvari. Mislimo da su ovakve stvari potpuno neozbiljne. Ukoliko su oni počeli nazivati to što Milorad Dodik radi, a to je da štiti Ustav Bosne i Hercegovine, da štiti Dejtonski mirovni sporazum, da poziva da svi poštuju Dejtonski mirovni sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine narušavanjem teritorijalnog integriteta i suvereniteta, onda smo već u ozbiljnom problemu. Jer smo potpuno sigurni da oni i u svojim zemljama traže da se poštuje Ustav njihovih zemalja, kao što i Milorad Dodik i svi mi iz Republike Srpske tražimo da se i u Bosni i Hercegovini poštuje Ustav onako kako je Ustav napisan, a ne kako neko želi da ga vidi ili kako nam oni to često govore o nekakvim duhovima. Mi u Republici Srpskoj u duhove ne vjerujemo. Dakle, tu su stvari potpuno jasne. Evropska unija ne može da uvede sankcije, taj slučaj smo već imali prošle godine, bez konsenzusa svih članica Evropske unije. Potpuno smo sigurni da do takvog konsenzusa ne može da dođe, ali bez obzira na sve to, jednostavno nisu dobre poruke. Mi želimo dijalog sa Evropskom unijom. Mi smo zemlja koja je evo sada i kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. To nije način da se komunicira sa demokratski izabranim predstavnicima i liderima jedne zemlje koja je kandidat. Dakle, pozivamo na dijalog, pozivamo na razgovor i pozivamo da konačno sa nama razgovaraju umjesto što o nama razgovaraju, jer kada budu sa nama razgovarali, veoma brzo će uvidjeti da su naši argumenti itekako osnovani i da su zasnovani na najbitnijem, na Ustavu ove zemlje i na Dejtonskom mirovnom sporazumu.